Godinu dana i dva mjeseca načelnik Mladen Đurević obmanjuje stanovnike da odbornici okupljeni oko SNSD-a imaju skupštinsku većinu. Tvrde to opozicionari u Višegradu. Zbunjeni su i izjavama predsjednika SNSD-a Milorada Dodika i premijera Radovana Viškovića. Nakon izjave predsjednika vlade Republike Srpske Radovana Viškovića da u Višegradu u skupštini opštine ne postoji skupštinska većina, reagovali su odbornici koji čine poziciju, pitajući dokle će vrh Srpske tolerisati obmane načelnika opštine Mladena Đurevića i njegove manipulacije vezane za zakonodavnu vlast. Na oba dvije izjave prva dva čovjeka Republike Srpske, gospodina Dodika i gospodina Viškovića, da u Višegradu, jedan je rekao da u Višegradu načelnik ima skupštinsku većinu, a drugi je rekao da u Višegradu apsolutno ne postoji skupštinska većina. Što je apsolutno, oba dvije su izjave neistinite i skupštinska većina u Višegradu postoji već 14 mjeseci. Dolaze sa neistinitim informacijama i samo još više ovdje zbunjuju naše građane sa neistinitim informacijama. I ja bih zamolio i gospodina Dodika i gospodina Viškovića sljedeći put kad budu dolazili ovdje da dođu sa informisani sa istinitim informacijama i da podijele te informacije, istinite informacije ovdje sa našim sugrađanima. Višković je juče izjavio, a to je objavio zvanični portal opštine, da nepostojanje skupštinske većine u Višegradu nanosi ogromnu štetu lokalnoj zajednici i građanima, te napomenuo da je budžet opštine na privremenom finansiranju i na nivou iz 2020. Stvarno mi nije jasno šta više hoće vrh SNSD-a u Banja Luci u Višegradu po pitanju rada Skupštine opštine Višegrad. Još od početka prošle godine postoji stabilna skupštinska većina, ona postoji danas, postojaće i sutra. Preporučujem da i vlada Republike Srpske i srpski član predsjedništva i načelnik opštine Višegrad rade svoj posao i po pitanju interesa građana Višegrada, a ne da se bave nekim manipulacijama i procjenama. Tražim zaista da prestane pritisak na odbornike skupštinske većine u smislu kupovine ili prelaska u neku drugu većinu. Krajem januara član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske Milorad Dodik je rekao da u Višegradu načelnik Mladen Đurević ima skupštinsku većinu. Za sutra je zakazana redovna sjednica Skupštine opštine Višegrad, na kojoj će se između ostalog razmatrati budžet ove lokalne zajednice za ovu godinu.